Dragi ljudi, nalazimo se u Kragujevcu gde smo došli na konvenciju podrške listi Srbija protiv nasilja. Prozivamo sve Kragujevčanke i Kragujevčane da glasaju za broj 7 Srbija protiv nasilja na republičkoj listi i za broj 8 Nova snaga Kragujevca i Nikolu Nešića, kandidata za gradonačelnika ovog divnog grada. Znamo da ćete izabrati pravi izbor 17. decembra, a 18. se svi zajedno budimo u slobodnoj Srbiji i u slobodnom Kragujevcu.